Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da zemlja treba da se sprema za rat, ali da ne želi da se ovaj rat dogodi, stara formula. Ako želiš mir, pripremi se za rat. Još jednom želim da naglasim, mada zašto bismo se ovdje bilo kome pravdali, da ne nameravamo da ratujemo, ne želimo da ratujemo. Sve je to već rečeno. Naši protivnici, naši rivali ovo slušaju, ali rade po svome. Oni koji se spremaju da ratuju protiv nas. Zato se moramo pripremiti za rat. I ne daj Bože da se ovaj rat dogodi, rekao je Lukašenko na sastanku na Lesnovskom vojnom poligonu u Brestskoj oblasti Belorusije. On je, međutim, dodao da, kakva god da je situacija oko Belorusije, za sada se ne vidi tendencija otpočinjanja rata protiv ove zemlje. Lukašenko je ranije izjavio da je Belorusija u stanju da se odbrani, kao i da prisustvo ruskog nuklearnog štita sputava Sjedinjene Američke Države da preduzmu oštre korake protiv Rusije i Belorusije.